Počinioci moraju biti kažnjeni kako bi se konačno prestalo sa lošom praksom, poručuje premijer Zdravko Krivokapić nakon jučerašnjeg napada na ekipu televizije Vijesti tokom izvještavanja sa protesta na Cetinju. Ti događaji nemili koji se dešavaju moraju biti procesuirani, da ta nekažnjivost koja je karakteristika Crne Gore bude dovedena do poznanja prava i ja se nadam da će to i ovaj slučaj da pokaže. Da oni koji su vinovnici, koji smatraju da je to mjera Crne Gore, mislim da su na pogrešnom putu. Grupa mladića maltretirala je juče novinarku Ljubicu Milićević i snimatelja televizije Vijesti Draga Matovića, vrijeđajući ih i prijeteći, dok su pokušavali da se uživo uključe u Vijesti u podne. Molim vas, ne možete da radite danas. Ne možete. Tokom posjete redakciji televizije Vijesti Krivokapić je razgovarao sa čelnim ljudima naše kuće. Izvršna direktorica televizije Vijesti Marijana Bojanić kazala je da je višegodišnja praksa nekažnjavanja ugrožavanja novinara dovela do toga da se pojedini građani ne libe da i pred kamerama pokazuju svoj animozitet prema pojedinim medijima i ometaju ih u poslu. Bojanić je istakla da razvoja demokratije nema bez slobode izražavanja i dok institucije sistema ne počnu da rade svoj posao. Govoreći o organizatorima jučerašnjeg protesta, premijer ističe da se mora znati ko se krije iza takozvanih spontanih okupljanja. Krivokapić otkriva da su to, osim političkih centara moći koje je i ranije označio, i kriminalne organizacije koje, kako je kazao, imaju direktni upliv u brojne vrste šverca i žele da zaštite svoj kapital. Mi, nažalost, u zadnje vrijeme sve to tretiramo kao okupljanje spontano, ali ne može spontano da se okupi 4000 ljudi. I to je svakome jasno. I zna se da sve to i košta i treba ući u čitav sistem koji govori o tome da je neko ipak organizator, da je taj organizator to organizovao na način da bi podstakao incidente. Ja znam da je Cetinje jedan od mojih najomiljenijih gradova, da su Cetinjani predivni ljudi i da ovo nije slika Cetinja, nego samo određene grupacije koja štiti, vjerujte, stečeni kapital, kriminalne organizacije koje imaju direktni upliv u brojne švercove koji su karakterisali Crnu Goru. I naravno, postoji sigurno i taj dio političkih, ideoloških osoba koje žele nešto drugačije. Ranije danas na Vijeću za nacionalnu bezbjednost ocjenjeno je da je situacija u državi redovna, stabilna i mirna. Ipak, Krivokapić je nakon sjednice, tokom posjete našoj televiziji, saopštio da se još ne zna da li će biti bezbjedno okupljanje 5. septembra na Cetinju za kada je najavljeno ustoličenje mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija. Mi smo se opredijelili da na današnjoj sjednici samo izvršimo analizu i potencijalne mogućnosti koje su vezane za taj divni događaj koji treba da se desi prilikom ustoličenja mitropolita, da ćemo situaciju pratiti, da će najvjerojatnije sljedeća sjednica vijeća ta biti koja će na osnovu potpune slike, koja još uvijek nije jasna, donijeti se i prava odluka. Kada će se ta sjednica održati, još se ne zna. Do tad Vijeće za nacionalnu bezbjednost donijelo je zaključak da organi obavještajno-bezbjednostnog sektora pojačaju aktivnosti povodom najavljenih okupljanja. Kako je navedeno u saopštenju, Vijeće će intenzivno pratiti procjene rizika i na osnovu toga donositi smjernice i zaključke. U međuvremenu uoči najavljenih okupljanja apeluju na sve aktere društveno-političke i medijske scene u Crnoj Gori da doprinesu smirivanju tenzija. DPS-om Mevludin Uhodžić optužio je u međuvremenu premijera Krivokapića da je prekršio zakon jer ga kao zamjenika predsjednika odbora za bezbjednost nije pozvao na sjednicu Vijeća za nacionalnu bezbjednost. Premijer kaže da je odluka o imenovanju Vijeća donesena u februaru prije imenovanja Uhodžića na tu funkciju i najavljuje da će promijeniti tu odluku.